Pre svega bih čestitao svim mojim sugrađanima, našim sugrađanima, jedan uz Uskrs najveći hrišćanski praznik. Hristos se rodi, post je prošao, evo sada se častimo kolašem. Zoki je danas kolačar, mi smo preuzeli, sportski centar je preuzeo kolačarstvo. Biće to dobra prilika cele sledeće godine se podsjetimo, jer namjerno smo uzeli sada kolačarstvo. Bili smo 2-3 puta, jer je sledeće, ova godina u stvari 10 godina od početka rada sportskog centra. Tako da je to dobra prilika da se zahvalimo Bogu pre svega za sve ove dobre rezultate koje smo imali, jer bez Boga, ja sam vernik, ništa ne ide, ma koliko da ste pametni, ma koliko da imate dobre projekte, i u sportu kada nemate od ozgo blagoslov, nema rezultata. Tako da još jednom hvala Bogu i svim Pirućancima, srećan Božić, Hristos se rodi.